Sve više se osjećaju negativne posljedice osipanja igračkog kadra na pripremama fudbalera Vojvodine na Pohorju. Sasvim sigurno napad bi bio mnogo ubojitiji sa Miljanom Vukadinovićem, a isto tako odbrana stabilnija sa Stefanom Đorđevićem na poziciji levog beka. Nedostaje od početka priprema na kontrolnim utakmicama ni pojačanje Vojvodine u ovoj sezoni Aleksandar Busnić. Igra na poziciji zadnjeg veznog igrača i zbog povrede još nije imao nastup. Očekuje se da će igrati bar jedno poluvreme u narednom okršaju sa Murom. Bez obzira na rezultate u pripremnim utakmicama, Vojvodina pokušava da pronađe tim koji će uspešno igrati u domaćoj i međunarodnoj konkurenciji u novoj sezoni. Pa naravno, mi ćemo težiti ka tome da ostvarimo što bolje rezultate u domaćem prvenstvu, isto tako u Evropi, da probamo da doguramo što dalje. Mislim da će biti potrebno malo vremena dok se sve to uklopi, ali mislim da neće biti problema. Igraš kao zadnji vezni i verovatno ćeš biti tu na poziciji sa Mitkom Topićem. Da, ja sam ta pozicija zadnjeg veznog, mogu i da odigram čak i prednjeg, ali eto, ja ću trenirati, raditi maksimalno i na šefu da odluči ko će da igra. Nisi imao na početku ovih priprema malo sreće sa povredom, izdvojeno si radio. Da, imao sam taj mali peh eto, u Beogradu, u Novom Sadu, da sam se povredio, srećom ništa nije strašno. Sad sam sa Saletom radio individualno, sanirao sam to i u narednih 2-3 dana očekujem da se vratim da treniram s ekipom. Šta smatraš da će biti najvažnije za igru Vojvodine u novoj sezoni? Pa najvažnije će biti ta agresivnost, imamo dosta tih mladih igrača u sklopu sa tim starijima, mislim da Vojvodina treba da igra napadački fudbal, da igramo čvrsto i agresivno i mislim da neće biti nikakvih problema. Kontrolna utakmica sa Murom igraće se u Radencima sutra, znači u sredu od 18 sati. Tim iz Murske Sobote je prvi put u istoriji osvojio titulu državnog prvaka u Sloveniji i sasvim sigurno Novosađane očekuje veliko iskušenje. Za Novosadsku televiziju sa pripremama fudbalera Vojvodine na Pohorju, Lazar Kurtaš.